Uvijek volim reći šta to uopće znači na početku. 250 vata, to su naši moduli, 250, 300 vata. Koja je to snaga? To je snaga jednog sportaša koji na ovoj slici vidimo ide uz brdo, ono, full se muči. I sad šta sunce daje nama sa tim jednim modulom? Daje kao da taj sportaš to daje energiju u toj snazi, kroz tu snagu, kroz 4 sata. Znači kad sportaš tera uz brdo 4 sata, onda on napravi 4 puta sata puta 250 vata, to je 1 kilovat sat i danas je ta cijena energije 1 kunu. Znači, halo, znači nije to baš neka velika lova, treba on nešto i pojesti da nadoknadi tih 4 sata vožnje uz brdo. Koja je ideja? Znači, ideja je ako imamo u normalnim sad elektranama koje su vraćale isključivo energiju u mrežu bez spremnika energije, mi smo postavljali, ajde, kvote su, idemo što više novca zaraditi, postaviti što veću elektranu, 10 kW na krov, i odjednom imate višak energije koji je upravo ono što je profesor Kuzle u prošlom predavanju rekao, može ustitrati sustav. Ali ako mi tu dio te energije spremimo u bateriju i kasnije koristimo upravo kada je nema, to je prava stvar. Reći ćemo nešto osnovno o litij-ionskim baterijama. Znači, jasno vam je da imate to u telefonu, takve baterije, i da sa telefonom možete pratiti stanje tih pametnih baterija. Idemo pogledati ovako, jednu kratku usporedbu između litij-iona i olova. Ako želimo izvući 20 kWh energije iz litij-iona, možemo izvući 100% energije iz te baterije. To nam treba onda 400 amper sati puta 50 volta, to je 20 kilovat sati. I za to nam treba uspakiranje od 92 sata po kilogramu, cirka 220 kila, znači, baterija. Ako istu tu energiju, a to je energija jednoga dana, želimo izvući iz olova, onda po ovoj računici vam treba 1000 kilograma olova. Znači, sigurno je to razlog zašto se to nije primjenjivalo. Olovna baterija smije samo 50% se prazniti zbog održavanja životnog vijeka. Koju to posljedicu ima? Ovdje su na slici prikazana dva sustava koja pokazuju istu potrošnju kroz jedan dan. Za litijonsku bateriju trebamo 6,3 kW imati modula na dan, a isti taj želja za istom tom potrošnjom sa olovnom baterijom je trebalo 8,3 kW. Znači, trebalo smo imati veće module jer onu energiju koju privedem ovoj olovnoj bateriji ne mogu je pustiti skroz u bateriju. Ovdje smo napravili, kad smo realizirali ovaj veći sustav, onda smo zapravo napravili, ponukalo nas je da napravimo jedan obrazovni sustav, jer naravno mi dolazimo iz realnog sektora, ali svjesni smo da ako ne obrazujemo naše elektroinstalatere, buduće fotonaponske instalatere, da nećemo moći imati kome to prodavati. Jer na fakultetima se uči generalno jedna velika strategija, veliki sustavi i ne misli se o realizaciji u malim domovima. Mi smo se tu pronašli svoju ideju i svoju vodilju i napravili smo jedan takav mini sustav koji ima sve komponente koje su potrebne. Ovakav sustav smo već u tri škole postavili i nastojimo ih postaviti u još nekoliko srednjih škola. Prvo, da budemo skroz jasni, to se danas još uvijek ne isplati. Znači, tu prije nešto bilo kojem, jer neka razina od 1000, 2, 3 eura će za mene biti ok, za vas će biti puno. Znači, mi moramo biti svjesni da klima koja je stvorena, znači, samo entuzijasti ulaze u sustave sa baterijama u Hrvatskoj. Znači, sve dok nije potpora
izravna i dok taj projekt ne bude isplativ unutar 5 do 6 godina, neće niko u njega ući.